Gradonačelnik Bijeljine dr. Ljubiša Petrović darivao je novčanim poklonom od 500 maraka bebe rođene u ovom gradu 1. januara 2021. godine. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović posjetio je bolnicu Sveti Vračevi gdje je darivao 6 beba rođenih 1. dana 2021. godine sa iznosom od po 500 maraka. Da nastavimo tradiciju i da svi 6 novorođenih beba koje su se rođene 1. januara sa novčanim iznosima od po 500 konvertibilnih maraka darujemo i majke i da pošaljemo jedan poruku društvene odgovornosti gdje nećemo praviti nikakve razlike ni podjele, nego raditi samo u interesu snažne podrške pronatalitetne politike. Načelnik ginekološko-akušerskog odjeljenja u ime bolnice i porodica novorođenih beba zahvalila se gradonačelniku i gradskoj upravi na posjeti i uručenim poklonima. 1. januara je rođeno 6 beba na našem ginekološko-akušerskom odjeljenju. Prva novorođena beba, majka Marija Marković, imali smo tu sreću i zadovoljstvo da bude i prva novorođena beba u Republici Srpskoj. 2020. na ginekološko-akušerskom odjeljenju rođeno 1007 beba. To je više nego prethodne godine 2019. Biti majka je nemjerljiv doprinos našem društvu, rekao je Petrović. On ističe da ne postoji bolji poziv od toga. Da poručim da će gradska uprava uložiti maksimalne napore i dati doprinose u smislu i podizanja politike, pronatalitetne politike, snažne podrške rađanju djece i ujedno podrška snažna bračnim parovima koje svoje potomstvom su prinuđeni da ostvaruju procesima van tjelesne oplodnje, da će gradska uprava stajati čvrsto i za tih bračnih parova. Pokloni su uručeni predstavnicima bolnice Sveti Vračevi koji će ih proslijediti roditeljima.